Danas je u svečanoj sali Skupštine opštine Šid predsjednik opštine Predrag Vuković priredio svečani prijem za đake generacije u osnovnim i srednjim školama u našoj opštini. Ja vas sve zajedno pozdravljam, čestitam vam na uspehu, lepo je biti najbolji, očekujem da nastavite da budete najbolji, a vi treba da budete ponosni na znanje koje ste stekli. Ja se nadam to znanje kasnije stavite u službu opštine Šid i države Srbije. Đak generacije u gimnaziji Sava Šumanović u Šidu ističe da ga ovo priznanje i raduje, ali istovremeno i obavezuje. Lepo je priznanje za onaj rad koji je utrošen u gimnaziji. Lepo je doći u opštinu i dobiti neko priznanje za ceo rad. Želim da upišem fiziku u Novom Sadu. Nadam se da će biti uspešno. Uskoro će prijemni upisi, pa nadamo se najbolje. Đake generacije u šidskim osnovnim školama nakon maturskih ispita koji su bili ovih dana čekaju upisi u srednje škole. Pre svega velika mi je čast i mnogo sam zahvalna svima. Dalje ću upisati gimnaziju u Šidu i posle medicinski fakultet. Planiram da dalje upišem gimnaziju opšteg smjera, pošto još nisam sigurna s čim bi se tačno htjela baviti. Pored nagrađenih đaka generacije Slađana Jelića iz gimnazije Sava Šumanović u Šidu, Andrijane Marković iz Srednje tehničke škole Nikola Tesla u Šidu i đaka generacije u osnovnim školama u našoj opštini, Violete Skakavac iz osnovne škole Vuk Karadžić Adaševci, Mine Šeremet osnovna škola Branko Radičević Šid, Ana Buntić osnovna škola Sremski front Šid, Dragan Radević, osnovna škola Filip Višnjić Morović i Mihajla Drezge iz osnovne škole Sava Šumanović u Erdeviku, kao i Isidora Stojaković iz osnovne muzičke škole Filip Višnjić u Šidu. Ovogodišnje nagrade Odeljenja za društvene delatnosti Skupštine opštine Šid pripale su i učenicima osnovnih i srednjih škola u Šidskoj opštini, koji su također postigli odlične rezultate u minuloj školskoj godini.